Sredstva planirana u budžetu grada Tuzle za ovu godinu iznose oko 65 miliona 507 hiljada konvertibilnih maraka. Od tih sredstava u strukturi su planirani prihodi koji se trebaju ostvariti u ovoj godini oko 52 miliona. Razlika se odnosi na preneseni suficit iz prethodne godine i neutrošena kreditna sredstva, a i primitke od kredita. Kada je u pitanju ostvarivanje prihoda od 1. januara do 30.6. ove godine, oni se ostvaruju u skladu sa planiranim. Od ukupno 52 miliona i nešto planiranih, prikupljeno je negdje oko 26 miliona ili oko 50,3% tačnije planiranih sredstava. Sve ovo pokazuje da se poslovi zacrtani budžetom mogu realizirati neometano, jer se očekuje da će ovakav trend punjenja biti nastavljen do kraja budžetske godine. Porezni prihodi se, dodaje dalje sagovornica, ostvaruju u skladu sa planiranim. Ono što je pozitivno je također su prihodi od naknade za pogodnost lokacije ili rente. Mi smo u prvih šest mjeseci prikupili više od 3 miliona maraka po ovom osnovu, što opet pokazuje interes investitora, oni plaćaju rentu, iz toga se po zakonu isključivo gradi ili vrši rekonstrukcija, znači ta sredstva se ne mogu trošiti u tekuće održavanje. Pozicija u Gradskom vijeću Tuzla smatra da je budžet grada Tuzle realan. Danas na ovom izvještaju se pokazalo, dakle, po načinu kako se puni budžet, da je to priliv već od preko 50%, da se pokazalo, dakle, zaista realnim. Kad su u pitanju utrošak sredstava, dinamika je definitivno kašnjenje, da tako kažem, izvršenja. Međutim, razlog tome je svakako kašnjenje izbora, kasnije konstituisanje vlasti i čitav niz, dakle, kasnije izazvanih lančanih reakcija iz razloga, dakle, što su bili pomjereni izbori. S druge strane, članovi opozicionih stranaka imali su zamjerke na izvršenje budžeta za prvih šest mjeseci. Istina je da je došlo do rasta prihoda više od planiranog, međutim to nije zbog našeg djelovanja kao gradskog vijeća ili gradske uprave, to je došlo na nivou Bosne i Hercegovine. Svaka opština, svaki grad ima više prihoda zato što je došlo do rasta prihoda po osnovu indirektnih poreza i direktnih poreza. Šta to znači? Da ljudi više troše i više trguju nekretnine, također nepokretnosti, zaboravio sam kazati. Dakle, došlo je do rasta otprilike imamo milijun i pol više sredstava i to bi trebalo kroz rebalans da se najbolji način iskoristi. Od prikupljenih sredstava i raspoloživih 35 miliona u budžetu u prvi šest mjeseci potrošeno je oko 21 milion konvertibilnih maraka, a započetih poslova je u vrijednosti 8 miliona. Grad Tuzla uredno izmiruje obaveze prema dobavljačima, uposlenicima prema javnim ustanovama i uredno otplaćuje obaveze po kreditima. Poručeno je između ostalog danas na redovnoj sjednici Gradskog vijeća Tuzla.